Radovi na Prirodno-matematičkom fakultetu odvijaju se na 4 mesta. Na Departmanu za geografiju, turizam i hotelijerstvo su već završeni, a izgrađena su velika računarska učionica i novi kabineti za profesore, ukupno 140 metara kvadratnih novog prostora, koji je dobio upotrebnu dozvolu i posle nove godine bi trebalo da bude u upotrebi. Nov kabinet i laboratoriju do početka marta će dobiti Departmani za biologiju i hemiju. Nadogradnjom amfiteatra biće dobijena centralna čitaonica sa 144 mesta, biblioteka, novi kabineti i učionice. Imamo i renoviranje i gradnju novih prostora. Sve ukupno smo otprilike dobili od HETIP-a, to su u stvari infrastrukturni projekti za visoko obrazovanje u Srbiji, nekde oko 1.200.000 eura, s tim što je glavna lokacija, koju smo sad pomenuli, štana gradnja tih amfiteatara, otprilike učestvuje se nekih 80-85%. U delu zgrade PMF-a u kom se nalaze amfiteatri, od sledećeg semestra bi trebalo da počne normalno da se odvija nastava. Mi smo stvarno imali veliki problem u toku ovih radova koji su započeli prošle godine zbog toga što nam je centralni amfiteatri fakulteta su smešteni u zgradi Departmana za matematiku i fiziku i oni nisu bili u upotrebi i ja se i ovim putem zahvaljujem svojim kolegama, dekanima, pogotovo dekanu Fakulteta tehničkih nauka i Poljoprivrednog fakulteta koji su nam omogućili prostor za koliko toliko normalno odvijanje nastave. Na Prirodno-matematičkom fakultetu ove godine održan je veliki broj konferencija, među kojima i matematička. Također učestvovali su u nizu manifestacija vezanih za promociju nauke, kao i njihovog angažovanja u CERN-u. Jedna od zapaženijih manifestacija bila je i Noć biologije.